Dobro vam večer, ja sam Aida Spahić, ovo je OBN Info. Večeras između ostalog objavljujemo. Večeras objavljujemo da li će Ante Gotovina biti uhapšen na bosansko-hercegovačkoj granici kako objavljuju srbijanski mediji. Gost OBN Info Fahrudin Radunčić, ministar sigurnosti Bosne i Hercegovine. U pojasu Gaze prekinuto primirje, ponovno se zbrajaju žrtve. Prema pisanju srbijanskih medija, Ante Gotovina mogao bi biti uhapšen na bosansko-hercegovačkoj granici. Razlog sumnje u ratne zločine u akciji Maestral, no pišu i da se uopće ne zna hoće li i kada biti podignuta optužnica. Kontaktirali smo tužilaštvo Bosne i Hercegovine, uglavnom šture informacije. Tužilaštvo Bosne i Hercegovine vodi istragu protiv većeg broja osumnjičenih u predmetu u kojem se istražuju događaji koji su se desili u okviru akcija Maestral i Južni potez. Kako saznajemo, Ante Gotovina slobodno može doći u Bosnu i Hercegovinu. Ne može biti uhapšen. Onaj ko bi ga uhapsio bez međunarodne potjernice, taj bi počinio krivično djelo nezakonitog hapšenja. Može svako protiv svakoga pokrenuti, podnijeti prijavu. Tužilaštvo procjenjuje da li treba donijeti nalog za sprovođenje istrage. Nakon toga, ako odluči da sprovede istragu, onda će poslati poziv tome da on bude saslušan. Tek ako se onaj poziv na adresu koju posjeduje tužilaštvo, pa čak i ako se nalazi u drugoj državi, tek ako se ne odazove, onda on traži raspisivanje potjernice. I ako naš Interpol raspiše međunarodnu potjernicu, tek tada po njoj može biti uhapšen. Ovo su sada neke špekulacije koje i u Hrvatskoj i Bosni i Hercegovini se danas vrte na svim medijima. Najkraći odgovor, samo na bazi bilo čije prijave, bez potjernice niko ne smije, ne da ne može, nego ne smije biti uhapšen. Još jednom ponavljamo, generalu Gotovini vrata Bosne i Hercegovine su otvorena jer za njim nije raspisana potjernica niti podignuta optužnica. U medijima su se pojavile informacije da predsjedništvo Bosne i Hercegovine nema vremena da se nađe sa Štefanom komesarom za proširenje Evropske unije. Danas je nakon sjednice predsjedništva ovo kratko prokomentirao i predsjedavajući Nebojša Radmanović. Komesar File nije ni tražio da dođe u predsjedništvo Bosne i Hercegovine. U predsjedništvu smatramo da smo mi domaćini u ovoj zemlji i da ćemo rado primiti i komesara Filea kao i mnoge druge koje smo primali ovdje i iz Evropske unije i van Evropske unije. Evropska komisija organizuje razgovor sa liderima političkih partija, sa predsjednicima izvršne vlasti i tačno je da je došao poziv iz Evropske komisije da ja budem gost u Sarajevu 5 minuta da otvorim taj skup, što naravno nije ni prihvatljivo, a nije ni moguće jer je tačno u isto vrijeme kada dolazi predsjednik. Pratite centralnu informativnu emisiju televizije OBN. Gost večerašnjeg OBN Infa, ministar sigurnosti Bosne i Hercegovine, gospodin Fahrudin Radunčić. Dobro vam večer i dobro nam došli. Dobro večer. Evo sad, preko puta mene sjedi ministar sigurnosti. Da li to znači da sam ja trenutno najsigurnija u Bosni i Hercegovini? Pa, pitanje sigurnosti je mnogo kompleksnije da bi to zavisilo od jednog čovjeka, ali je činjenica da ćemo morati da pravimo sistem koji je sigurniji po sve, po građane i po državu Bosne i Hercegovine. Mislite li da možete nešto za 2 godine, pošto je to jako malo vremena, uraditi nešto značajno što nisu ovi prije vas? Pa najvažnije je da stvarima priđete sistematično, ozbiljno, odgovorno i sa pozitivnom kadrovskom selekcijom. Treba napraviti sistem koji će dugoročno dati rezultat. Mislim da, naravno, možemo biti bolji i uspješniji iz prostog razloga što u cijeloj državi je situacija takva da gora ne može biti. Da, možemo li se boriti protiv mita i korupcije? Možemo. Imamo evropske standarde, imamo evropske obaveze, milijarde su pokradene, mnoge vrlo uspješne firme su uništene, državna mafija je ubila čak i neke visoke policijske funkcionere i na nama je temeljit posao da se to polako uz pomoć neovisnog tužiteljstva i neovisnih policija istražuje. Da, ne mogu da vas ne pitam, nedavno je bio sastanak šestorke, vi ste u toj šestorki. Mediji svašta špekulišu. Šta je konkretno dogovoreno na tom sastanku? Pa, dogovoreno da šestorka, ono što je strateški, u buduće radi vrlo jedinstveno, da se okrenemo ekonomskim pitanjima, ekonomskim zakonima, da počnemo da uređujemo svoju zemlju i da brže ispunjavamo svoje evropske obaveze kako bismo dobili kredibilnu aplikaciju. Predali.
Čuli ste sigurno, danas su se pojavili navodi da Ante Gotovina, hrvatski general, može biti uhapšen ukoliko dođe na teritoriju Bosne i Hercegovine. To pišu srbijanski mediji. Imate li neki stav o tome? Mi smo legalisti. Sud u Hagu je rekao svoje. U tom smislu mediji pišu svašta. Ne vidim nikakvog problema. Dobro, ja vam želim puno sreće u daljem radu, dakle ove 2 godine sad za početak i želim da budemo sigurna država. Hvala vam velika. Hvala što ste odvojili vrijeme. Ostanite i dalje uz naš informativni program. A ministar sigurnosti Bosne i Hercegovine u nedjelju 25. novembra bit će gost emisije Telering. Biće govora o sastanku šestorke, o ministarskoj poziciji kao i borbi protiv mita i korupcije. Nažalost, primjer je u Gazi, kako izvještavaju svjetski mediji, je prekinuto. Kako su kazali očevici događaja, izraelska vojska sinoć je otvorila vatru na grupu palestinaca u blizini izraelsko-palestinske granice u istočnom dijelu grada Han Yunus. U napadu su ranjena 2 palestinaca. Glasnogovornik Ministarstva zdravlja palestinske vlade u Gazi, Ešref El Kudra, potvrdio je da su 2 palestinca sinoć primljena u bolnicu na Sir. Izraelske vlasti, kao ni palestinski zvaničnici u Gazi, nisu izdali službeno saopćenje u vezi sa ovim slučajem. Opozicione grupe u Egiptu pozvale su na organiziranje masovnih protesta zbog dekreta kojim je predsjednik Mohamed Mursi sebi dao široka ovlaštenja. Opozicija je optužila predsjednika da je tim potezom izveo državni udar na legitimnost i sebe proglasio novim faraonom. Dekret propisuje da odluke predsjednika ne može da dovodi u pitanje nijedan državni organ, uključujući sudstvo, a Mursijeve pristalice ističu da se na ovaj način štiti egipatska revolucija. تعاد التحقيقات والمحاكمات في جرائم قتل وشروع في قتل وإصابة المتظاهرين وجرائم